Poštovani gledalci, pratite drugi dnevnik, a na početku pregled najvažnijih informacija dana. Na konkurs kompanije Tekijanka iz Kladova za 50 radnih mesta prijavilo se gotovo 700 kandidata. Posao posle sajma zapošljavanja u Boru i razgovora u Nacionalnoj službi za zapošljavanje trebalo bi da dobije 230 građana. Na 7. simpozijumu o termodinamici i faznim dijagramima na Tehničkom fakultetu u Boru radove predstavlja 30 naučnika iz Srbije, Kine, Poljske, Mađarske i Rumunije. Kako bi unapredili usluge u Domu zdravlja u Boru, uveli dostavu recepata na kućne adrese pacijenata. Za vikend završena fudbalska takmičenja u Srpskoj ligi i zonama. Bor kao i većim delom sezone na 8. mestu. Sutra sunčano, uz slab do umeren severozapadni vetar. Najviša temperatura od 26 do 31 stepen. U nastavku dnevnika o ovim temama opširnije. Sajam zapošljavanja koji je u Boru održan sredinom maja daje prve rezultate. Očekuje se da radna mesta uskoro dobije više od 200 radnika, a najveći broj bi novo radno mesto trebalo da nađe u trgovini. Većina preduzeća koji su učestvovala na sajmu zapošljavanja koji je 14. maja organizovala Nacionalna služba za zapošljavanje završavaju potrebnu dokumentaciju za prijem radnika. Na osnovu ponuđenih radnih mesta očekuje se da posao uskoro dobije 230 Borana. Najviše mesta očekuje se u prodajnim objektima Tekijanke iz Kladova, koja je raspisala konkurs za 50 radnih mesta u Boru. Sve firme su već počele sa realizacijom svojih aktivnosti. Neke će to učiniti uz naše programe aktivnih mera, neke će to učiniti samostalno. Imali smo ukupno iskazane potrebe za 230 radnih mesta sa aktivnim merama i bez aktivnih mera. I ovom prilikom bi ja još jednom pozvala poslodavce da, obzirom da ove godine imamo više sredstava u budžetu Republike koja su izdvojena za aktivne mere nacionalne službe, da se jave službi kako bi uz naše mere zaposlili što veći broj radnika. Za 50 radnih mesta u Tekijanki prijavilo se gotovo 700 kandidata. U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Boru počeo prvi krug razgovora sa kandidatima. Danas je, mogu tako da kažem, veliki dan za Tekijanku, veliki dan za našu porodicu i veliki dan, pretpostavljam, za sve naše kolege iz opštine Negotin, Majdanpek i Kladovo. Posle nekih otprilike je otvoreno konkursa od nekih mesec dana. Počeli smo sa prvom fazom intervjuisanja, prvom fazom selekcije. Naše zadovoljstvo ne jenjava zapravo samo sajma zapošljavanja, kada smo videli toliko veliko interesovanje koje je Tekijanka pobudila u građanima opštine Bor. Jako smo prijatno, mogu tako da kažem, iznenađeni tim nekim entuzijazmom koji kandidati donose sa sobom na intervju. To svakako olakšava i nama posao. Znate, kad pričamo sa ljudima koji su otvoreni za razgovor, onda je lakše da donesemo najbolje moguće odluke. Tako da ja i moji kolege uživamo danas i uživat ćemo ovih narednih dana u intervjuisanju. Politika Tekijanke je takva da, bez obzira na broj prijavljenih kandidata, svaki kandidat ima šansu i Tekijanka ima obavezu da svakom kandidatu pruži tu šansu. Sad, da li će kandidat da iskoristi tu šansu ili ne, to zaista nije u našoj moći, koliko je do same želje, volje i afiniteta kandidata. Otvaranje prvog od 4 prodajna objekta koliko Tekijanka planira da otvori u Boru u novoj tržnici očekuje se 6. avgusta. Na Tehničkom fakultetu u Boru organizovan je 7. simpozijum o termodinamici i faznim dijagramima. Simpozijum se održava svake druge godine, a ovogodišnji je obeležio značajan broj učesnika iz inostranstva. Simpozijum o termodinamici i faznim dijagramima je značajan skup za istraživače u Srbiji koji se bave ovom naukom. To je prilika da se javnosti predstave rezultate istraživanja, da istraživači razmene iskustva i da dogovore dalju saradnju na svojim projektima. Ove godine učestvuje više naučnika iz inostranstva, profesora sa poznatih međunarodnih univerziteta i instituta iz Kine, Poljske, Mađarske i Rumunije. Ove godine imamo ukupno 30 prijavljenih radova, od toga su 18 domaći autori, znači radovi iz Srbije, a 12 su radovi stranih autora.
između ostalog, iz konteksta neke teme, tako? Da, znači radovi su uglavnom, ovo je usko specijalizovani skup koji se bavi znači termodinamikom i faznim dijagramima, tako da su svi radovi vezani za tu naučno-istraživačku oblast. Značajno je što ove godine imamo dosta stranih radova i autora koji su imena u ovoj oblasti sveta koji su danas ovde sa nama. To su, pre svega mislim na profesora Yong Dua sa Central South univerziteta iz Changsha, Kine, koji je jedan od vodećih istraživača u ovoj oblasti, profesor George Kaptej takođe, koji je jedan od najboljih teorijskih istraživača u ovoj oblasti, koji je takođe danas sa nama. On je sa Miskolc univerziteta iz Mađarske. U Kini je oko 400 naučnika i istraživača koji proučavaju fazne dijagrame termodinamike. Meni je zato velika čast što sam u Boru i Srbiji na simpozijumu o ovoj temi, jer kineski i srpski naučnici imaju dugu i plodotvornu saradnju. Pre samo 2 meseca vaša 2 profesora bila su na našem CSU univerzitetu, a eto i nas sada ovde. Organizator 7. simpozijuma o termodinamici i faznim dijagramima je Komitet za fazne dijagrame i termodinamiku Srbije u saradnji sa Tehničkim fakultetom u Boru i Komitetom za fazne dijagrame i termodinamiku zemalja jugoistočne Evrope. Dom zdravlja u Boru nastoji da se svojim radom potvrdi kao efikasan partner u unapređenju zdravlja svih građana i upravo iz tog razloga uveo je i uslugu dostave recepata na kućne adrese pacijenata. A da ima i pojedinaca koji žele da pomognu rad Doma zdravlja, potvrđuje i primer Boranina Jakova Adžića, koji je ovu zdravstvenu ustanovu drugi put donirao. Hitnoj službi Borskog doma zdravlja Boranin Jakov Adžić poklonio je nekoliko aparata za merenje pritiska i savremene bezkontaktne toplomere. Ovo je već drugi put da donira Dom zdravlja, a ovom prilikom odlučio se za aparate koji će omogućiti brži pregled pacijenata. Radi se o aparatima koji su umnogome olakšali ovaj rad, sada evo i hitne službe. Se radi o aparatima koji su švajcarski, izuzetno precizni i izuzetno laki za rukovanje. Ta donacija u suštini nije nešto materijalno velika, ali u ovim uslovima njima mnogo znači. Dom zdravlja, naša opština i država nisu u mogućnosti da kupe sve što im je potrebno, tako da ja ovom prilikom i preko vas molim i druge građane, druge ljude iz našeg grada da doniraju koliko mogu, makar po jedan toplomer, pa će biti dovoljno. Lekari kažu da je svaka donacija dobrodošla s obzirom na to da je novca za kupovinu novih aparata sve manje. Hteo bih da se zahvalim donatoru na ovoj vrednoj donaciji. Olakšao nam je normalno baš ovaj posao i rad sa građanima. Dobili smo tenziometre, merače pritiska, merače temperature. To nam je dosta znači u radu sa pacijentima. Uglavnom, ekipa hitne službe ima povećan broj pacijenata, tako da pacijenti koji dolaze sa povišenom temperaturom, a takođe i povišenim krvnim pritiskom, brži će biti rad i zbrinjavanje pacijenata. Kako bi unapredili usluge u Domu zdravlja u Boru, uveli su i dostavu recepata na kućne adrese pacijenata. Ukoliko ovu uslugu žele, pacijenti treba prvo da potpišu ugovor. Samim potpisivanjem ugovora sa Domom zdravlja biće im distribuirane na kućnoj adresi recepte za svoju ličnu terapiju, pogotovo za hronične pacijente. U cenu usluge spada i participacija po receptu, prevoz i administrativni deo posla koje naše sestre obavljaju preko izabranog lekara. Oko 1000 dinara će biti zavisno od pacijenata koji su oslobođeni participacije, usluga će biti niža. I u budućnosti ćemo raditi u dogovoru sa apotekom i distribuciju samih lekova. Za sada ide samo distribucija recepta. Dostava recepta i leka na kućnu adresu pacijenta jedan je od primjera kojima Dom zdravlja u Boru nastoji da unapredi nivo usluga primarne zdravstvene zaštite bitnih za unapređenje zdravlja svih građana. U
Utakmicama poslednjeg 30. kola sinoć je završena sezona u 3. i 4. fudbalskom rangu, među kojima su i istočna grupa Srpske lige i fudbalska zona Istok. Manji rezultatski značaj duela, s obzirom na to da su dileme o plasmanu uglavnom bile otklonjene i pre poslednjeg kola, osim za pojedine timove u borbi za opstanak, doneo je znatno veći broj golova, pa je tako bilo i na utakmici na gradskom stadionu u Boru, gde je domaći klub savladao goste iz Trstenika 4-3. Ovo sezonsko takmičenje u istočnoj grupi Srpske fudbalske lige završeno je u nedelju. Novi prvoligaš je ekipa Dinama iz Vranja, a 3 najslabije plasirana tima koja će na jesen u zonaški rang takmičenja su Kopaonik, Đerdap i Hajduk Veljko. Fudbaleri Bora savladali su u završnom kolu na svom stadionu treće plasirani tim lige, ekipu Trstenika 4-3 i zaključili takmičenje na 8. mestu na tabeli, koje su čuvali veći deo prvenstva. Rezultat nije bio toliko bitan, ali nama je pobjeda na kraju zasluženo pripala, tako da održali smo ono mesto koje smo planirali sredinu tabele i mislim da smo sasvim opravdali očekivanja i da smo zasluženo tu gde smo. Fudbaleri Bora su praktično od početka drugog dela takmičenja na tom stabilnom 8. mestu na tabeli. Koliko je bilo teško da se tako nešto održi i je li moglo više? Pa reći ću vam nešto, i sami ste možda upoznati da je jedino ekipa Bora u srpsko-ligaškom društvu igra sa borskom decom, sa svojom decom, bez jednog igrača sa strane, bez plaćanja te druge dece, da su ovi momci koji su igrali za FK Bor svi odavde, da svi zaslužuju sve čestitke, ja sam s njima oduševljen, prezadovoljan, jer ponavljam još jednom, imati svoju decu i ovakvo bogatstvo, to je nešto najveće u sportu, a i sami znate, pratili ste celu polusezonu da su mnoge ekipe i radile svakakve radnje. Mi smo od početka zaseli tu gde jesmo i mislim još jednom odajem svu počast i igračima i ljudima u klubu i svima tu, jer opravdali smo sa našom decom, ponavljam, bez nekog ogromnog budžeta, opravdali smo to i sasvim zasluženo ostali u Srpskoj ligi. Ovo što ima FK Bor trenutno, ovu decu i ovo, to je suvo blago. Sad, iskusni su za jednu sezonu čitavu, tako da zadržati ovo, bar kostur taj najosnovnije, dovesti još par momaka tu iz nekih borskih klubova, ustrojiti to kako treba. Bor uopšte kao fudbalski grad ne treba da brine za budućnost. Bor je iz 30 utakmica sakupio 42 boda, zabeležio 13 pobjeda i 14 poraza. Status srpskoligaša iz Timočke krajine sačuvali su i Sokobanjski Ozren i Knjaževački Timočani na 9. odnosno 11. mestu. Najbolji plasman obezbedio Zaječarski Timok na 5. mestu sa 48 bodova, koliko su imali četvrtoplasirani Car Konstantin i šestoplasirani Radan iz Lebana. Novi srpskoligaši su pobednici fudbalskih zona Istočne Srbije, Prahovski Dunav, Jedinstvo Bošnjace i Temnić iz Varvarina, a iz prve fudbalske lige ispao je tim Moravca iz Mrštana. Strelac kluba Bor 030 Bobana Veličković osvojila je 6. mesto sa 569 krugova u finalu kupa u Novom Sadu u disciplini MK Pištolj. Na državnom prvenstvu u atletici za osobe sa invaliditetom borski takmičari osvojili su 6 medalja, 4 srebrne i 2 bronzane. Srebrne medalje osvojili su Slobodan Stojanović u bacanju kugle, Jovica Stojanović i Nenad Paunović u bacanju diska i Desimir Đorđević u bacanju koplja. Bronzane medalje pripale su Slavici Stojanoviću u bacanju koplja i Dragoljubu Radosavljeviću u trčanju na 100 metara. I takmičenje u fudbalskoj zoni Istok je završeno, a novi srpskoligaš od naredne godine je Prahovski Dunav. U okružnoj ligi ostalo je još jedno kolo, a blizu osvajanja prvog mesta je ekipa Poreča, koja ima 6 bodova, ali i utakmicu više od drugoplasirane Slatine. U posljednjem kolu zone Istok fudbaleri Pukovca dobili su službenim rezultatom 3-0 Borski Rudar. Dunav je u gostima savladao Nemetale 5-0, a Rtan je bio bolji od Brodremonta 3-1. Pobjede su ostvarili još i Rudar Alpos nad Kablovima 4-1 i Napredak nad Bogovinom 3-1. Sa 79 bodova na prvom mestu na tabeli i novi srpskoligaš je Prahovski Dunav, 9 bodova manjima drugoplasirani Svrljig. Na trećem mestu je Bukovih sa 59 bodova, Kablovi su četvrti sa 52 boda, a Borski Rudar je sa 25 bodova na 14. mestu na tabeli. U pretposlednjem kolu okružne lige Poreć igrao nerešeno 1-1 sa ekipom Radničkog. Krivelj je savladao Bliznu 4-0, a Šarbanovac ekipu Deli Jovana 3-0.
Slatina je u gostima igrala nerešeno 2-2 sa Rudnom Glavom, dok je Majdanpek bio bolji od Sloge 4-1. Na prvom mestu na tabeli sa 54 boda je Poreč, drugo mesto sa 48 bodova zauzima Slatina, na trećem mestu je Ključ sa 41 bodom, dok Majdanpek i Šarbanovac imaju po 40 bodova. U dnu tabele su Krivelj, Radnički i Blizna. U 12. kolu mini prve lige rukometašice Bora izgubile su na svom parketu od Slogi iz Petrovca na Mlavi 31-23. Do kraja takmičenja ostala su još 3 kola, a borska ekipa upisale 3 pobede, 6 poraza i sa 6 bodova na 4. je mestu na tabeli. Strelac kluba Bor 030 Bobana Veličković osvojila je 6. mesto sa 569 krugova u finalu kupa u Novom Sadu u disciplini MK Pištolj. Kada je o vremenu reč, u većem delu zemlje sutra sunčano, najviša dnevna temperatura u Boru 27 stepeni, u ostalim gradovima do 31 stepen. Tokom ove sedmice vreme će biti promenljivo. Sutra sunčano i veoma toplo. U sredu na oblačenje sa kišom. U četvrtak i petak ponovo će prednjačiti sunčano vreme. Temperatura u Boru do 27 stepeni. Za vikend još toplije. U Srbiji utorak pretežno sunčano i veoma toplo. U delovima Vojvodine uz promenljivo oblačno vreme biće i uslova za pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 na jugu do 19 stepeni na severu Srbije. Maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U Boru utorak sunčano. Duvaće slab severoistočni vetar. Jutarnja temperatura 11, najviša dnevna 27 stepeni. U sredu promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Temperatura bez promene. Prema rečima bioprognostičara, kod većine hronično obolelih tegobe mogu biti u pojačanju usled nepovoljnog uticaja biometeoroloških prilika. Poseban oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom, promenljivo raspoloženje i glavobolja. Preporučuje se primjena adekvatnih mera zaštite od UV zračenja, kao i dodatna opreznost u saobraćaju. Još jednom pregled vesti dana. Na konkurs kompanije Tekijanka iz Kladova za 50 radnih mesta prijavilo se gotovo 700 kandidata. Posao posle sajma zapošljavanja u Boru i razgovora u Nacionalnoj službi za zapošljavanje trebalo bi da dobije 230 građana. Na 7. simpozijumu o termodinamici i faznim dijagramima na Tehničkom fakultetu u Boru radove predstavlja 30 naučnika iz Srbije, Kine, Poljske, Mađarske i Rumunije. Kako bi unapredili usluge u Domu zdravlja u Boru, uveli dostavu recepata na kućne adrese pacijenata. Za vikend završena fudbalska takmičenja u Srpskoj ligi i zonama. Bor kao i većim delom sezone na 8. mestu. Sutra sunčano, uz slab do umeren severozapadni vetar. Najviša temperatura od 26 do 31 stepen. Pratili ste drugi dnevnik. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.